Mićić je posjetio da je riječ o podsticaju od 2 feninga po kilogramu predate pšenice prošlogodišnjeg roda, koje je poljoprivrednicima obećala gradska vlast. Prema njegovim riječima, u Bijeljini je ukupno predato 23.400 tona pšenice iz 2016. godine, a ovaj podsticaj ograničen je na 2.000 konvertibilnih maraka, kako bi se podržali direktni proizvođači, a ne otkupljivači. Ukupno je oko 2.400 poljoprivrednih proizvođača koji će dobiti na ovakav način. I ima jedna ovako odluka koju je Agrarni fond i mi zajedno donijeli smo odluku da preko 2.000 ne može biti podsticaj. Time smo htjeli da ove koji su na neki način bili otkupljivači, a ne direktni proizvođači, da njima smanjimo podsticaj. A svi oni direktni proizvođači, svi će dobiti svoje 2 feninga. Naravno, najviše na Pavlović banci 107.000, ostale banke su tu od 60, 40, 50, 60.000. Mićić je rekao novinarima da je ovogodišnji rod pšenice u Semberiji dosta dobar, ali nije davao nova obećanja o podsticaju za ovu vrstu poljoprivredne proizvodnje iz Agrarnog fonda. Ovogodišnji je dosta dobar rod. Mi smo dogovarali da napravimo pravilnik za podsticaj, imamo i druge vrste podsticaja, mi uvijek gledamo šta je teža proizvodnja u toj godini. Ove godine smo planirali 1.200.000 maraka za podsticaj i donijet će se odluka koja će vrsta podsticaja biti u ovoj godini. U sklopu redovne preskonferencije gradonačelnik je posjetio da su kreditna zaduženja od 4 miliona bila namjenska, odnosno za izmirenje starih obaveza koje su izmirene te su u ovu godinu ušli bez dugova.